prevrno. Sad ćemo to da baliramo. Ovo da ostavimo ovo dok uće ovu spravu. Farmicu se znači sam igrao 50 epizode. Kad budem došao s odmora, 100 puta govorim reći još jedan rekord. Budem došao s odmora, da svaki dan će izlaziti normalni klipovi s biciklom. A Farming 14 i sad ćemo sad jedan put nedeljno. Pa ćemo tako igrati do 50 epizode, pa kad prođe 50 epizoda, onda ćemo 16 kupa. 16 do 50 epizoda, pa 18 u Farminga. 18 kada možemo reći bale, ako ne mora, ne treba nam onaj što kupi. Sad ovo možemo i prodati, ne treba nam. Znači što dovoljno samo da jednom premenem. Ne znam zašto, ali tako nešto. Znam od prije već. 7.500, aj, dobro je to. Ne znam kako se čuje. Evo, zakačio sam presu, možemo krenuti. Ovdje je jako sporo. Dobre, polako, neće, ne morate, nećete više skoro se samo sve gledati, ali ja ću vam morati. Ispala je prva bala, tamo. Prepolovio sam napola tu, pa ćemo, ja ću ovaj deo da snimim, a onaj tamo ću, nećemo, onaj tamo ću samo. Dođe 100 na glavu. 60 do 100. Morat ćemo mijenjati traktor. Kupit još jedan. Forsitno. Znači, ovo vam što imamo, to ćemo snimat kako radim, a drugi deo neće. I bit će, kažem, bit će jedna reklama za jedan kanal, to će biti posle ovog videa. Tamo, jer nadam izlaze 3 videa, posle ovog videa će biti reklama jedna. Dobro, nastalo još, 1, 2, 3 redi. 3, 2, 3 redi još.
Tá, já era assim, uma notícia. Eu vou de barra, tá só o meu craio, né? Eu vou te mandar o resto dos clipes. Eu vou até o último bloco. Niste de minha voz, você deve ir na Marta, sai daqui. Eu vou ver o vídeo. Tá com o baleiro. Agora temos um tempo de craio de ser grátis. Aí eu vou ver se não vai ver o vídeo. Eu acho que eu vou criar da raste. Niste, vai ter um vídeo de criar de presto e... Agora temos luta do cura de baleiro. Não, para a culpa, não é? Agora no balão eu acho um 7 mil. Vamos, mano, no curato. E me ando com o balão, esse vídeo. É, eu vou no site, procuro um coi balão. Nossa, nem me disse, da minha parada, né? Ele se mede a posta aqui. É o W, uma vez que estou nos americanos. Mas como eu vou rodar, eu vou escutar. Mas essa tem um estilão para eu escrever. Meia bem de bala, eu dou essa missa e dei para o pai. Só que a Nedo já me esteve no seu brilho. Diz-te o piso, mano. Empty. L, Vladisit, Ileta.
Niente. Ne abbiamo. Vediamo questo posto. Abbiamo un ottimo due balle. Non so se non potete provare gli anni a venire, facciamo il sledge episodio se lo siete. Mi diciamo da qua costina una ora spostum, dolci invece no, due adesso tre sette episodi. Vede mia voi sdraiati per vedere se ne creio. Ecco che ho volato l'episodio, mi sono preso io, all'esmo ne sto balmi da una spinuta. Vi sa ci sono due episodi, io ne reclamo. Is a canal here. Yet, I've got to